Dobroveče. Na programu radio televizije Stara Pazova slede vesti. Članstvo u Evropskoj uniji zajednička je težnja Srbije i Makedonije, poručuje danas predsjednik Tomislav Nikolić i istakao da dve zemlje samo udruženim naporima kroz stalne konsultacije i razmenu iskustava mogu da ubrzaju taj proces. Nikolić je u obraćanju posle sastanka sa makedonskim predsjednikom Đorđem Ivanovim u Beogradu poručio da nema stabilne Srbije bez stabilne Makedonije i istakao da će Srbija uvek biti snažan oslonac svom južnom susedu i prijatelju. Predsjednik je rekao da su politički odnosi Srbije i Makedonije veoma dobri i da su dve zemlje u periodu prepunom različitih izazova pokazala da kroz saradnju i razgovor mogu da spreče i prevaziđu sve teškoće. Broj poginulih u saobraćajnim nesrećama u Srbiji povećan je u 2015. godini u odnosu na 2014. dok je u članicama Evropske unije taj broj stagnirao. U Srbiji je prošle godine u saobraćajnim nesrećama poginulo 599 ljudi, rekli su danas agenciji Beta u Agenciji za bezbednost saobraćaja. Istovremeno broj poginulih na putevima u Evropskoj uniji stagnira i u 2015. je život izgubilo 26.000 ljudi, pokazuju novi podaci o stanju sektora transporta u Uniji. Na putevima u Srbiji u 2015. godini život su izgubila 84 lica na milion stanovnika, računajući da Srbija ima 7,14 miliona stanovnika, a u Evropskoj uniji 52 lica na milion. U Vojki su prekjuče počeli radovi na rekonstrukciji raskrsnice. Investicija je vredna oko 40 miliona dinara i predstavlja prvi zajednički projekat opštine Stara Pazova sa Ministarstvom privrede, koja je obezbedilo polovinu sredstava, dok se druga finansira iz budžeta lokalne samouprave. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je pri obilasku radova izjavio da će Vojčani dobiti evropski izgled centra naselja, a radovi bi trebalo da budu završeni za 49 radnih dana. U okviru regionalnog stambenog programa Podprojekat 2, zaključenim između Komesarijata za izbjeglice i migracije opštine Stara Pazova, Jedinice za upravljanje projektom istraživanje i razvoj DOO i opštine Stara Pazova, danas su uručeni ugovori za dodelu pomoći za rešavanje stambenih potreba izbjeglica sa teritorije opštine kroz kupovinu seoskih kuća i dodelu paketa pomoći. 14 porodica sa statusom izbeglih i raseljenih lica biće zbrinuto kroz kupovinu seoskih kuća i dodelu paketa pomoći u vidu građevinskog materijala. S obzirom da su izabrana domaćinstva već duži niz godina podstanari, njihov dugogodišnji stambeni problem biće rešen. Prvi čovjek opštine Stara Pazova ističe da je ovo samo jedan u nizu projekata koji rešava problem izbeglih i raseljenih lica koji žive na teritoriji opštine. Projekat, čija je vrednost 154.000 evra, realizuju Komesarijat za izbjeglice i migracije opštine Stara Pazova, Jedinica za upravljanje projektom, istraživanje i razvoj DOO i lokalna samouprava Stara Pazova. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici i Inđiji otkrivena su krivična dela zloupotreba položaja odgovornog lica i falsifikovanje službene isprave i uhapšen je M.K. star 62 godine koji se tereti da je ovim krivičnim delima oštetio firmu za proizvodnju gasne i energetske opreme i instalacije. Sumnja se da je, koristeći svoj položaj, u prethodnih 5 godina u ime firme u kojoj je zaposlen, M.K. izdao elektronske naloge za prenos sredstava sa tekućih računa firme na sobstvene tekuće račune, čime je oštetio firmu za 66.832.700 dinara, a sebi pribavio protivpravnu imovinsku korist. Također se sumnja da je u cilju prikrivanja otuđenja novca u knjigovodstvenoj evidenciji firme na jedan od konta unosio lažne podatke o navodno izvršenim plaćanjima za investicije, izgradnju i održavanje objekata. Nakon zadržavanja do 48 časova i saslušanja u Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici, osumnjičenom je sudskim rešenjem određen pritvor do 30 dana. Sutra zbog elektromontažnih radova u Krnješevcima od 9 do 12 časova bez struje će biti trafostanici Skanija, Soko Inženjering, Devako, Milšped 1, Milšped 2, Gatarić, Žarković, Centar, Mrlješ, Borisa Kidrića, Partizanska Nova i Partizanska. Usled loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi.
U Novim Banovcima će sutra i u nedelju biti prodajna izložba Rukotvorina u organizaciji Udruženja Volim Banovce, koje je pozvalo izlagače iz Nove i Stare Pazove, iz Šimanovaca i Sremske Mitrovice. Manifestacija se organizuje već drugu godinu za redom u cilju promovisanja kreativnosti, druženja, ali i promovisanja seoskog turizma. Izložba je posvećena preminuloj članici Udruženja Volim Banovce Dragani Skerletović, u čiju je čast ustanovljena i nagrada, a ove godine će se birati najuređeniji štand. Postavka će biti u Domu kulture sutra od 10 do 19 časova, a u nedelju od 10 do 17. U prvoj utakmici trećeg kola Superlige odbojkašice Jedinstvo pobedile su sinoć u Staroj Pazovi ekipu Dinama iz Pančeva sa 3-0 u setovima. Jedinstvo posle ove utakmice ima 9 bodova i nalazi se na prvom mestu na tabeli. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove u trećem kolu Superlige igraće sutra kao gosti protiv Niša. Jedinstvo posle dva kola nema ni jedan bod i nalazi se na 9. mestu. U trećem kolu prve lige odbojkašice Omladinca igraće u nedelju u Novim Banovcima protiv Kragoj Radničkog iz Kragujevca. Sutra su na programu i utakmice četvrtog kola Košarkaške lige Srbije. Ekipa Dunava i Starih Banovaca će u Staroj Pazovi u derbiju kola biti domaćin Dinamiku iz Beograda. Dunav pred ovu utakmicu ima 2 pobede i 1 poraz i sa 5 bodova nalazi se na 8. mestu na tabeli. Utakmica će se igrati u Staroj Pazovi u hali Pargi, počet će u 20 časova. Za dane vikenda na programu su i fudbalske utakmice. Fudbaleri Omladinca će sutra u 12. kolu Srpske lige područje Vojvodina u Novim Banovcima igrati protiv Železničara iz Pančeva. Radnički iz Nove Pazove će biti gost Vršca, a Dunav će u nedelju u Starim Banovcima biti domaćin Borcu iz Sakula. U 12. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo će sutra u Staroj Pazovi dočekati Borac iz Novog Sada. Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša će se u FDV-ku sastati sa Slogom, a Sremac iz Vojke će u nedelju biti gost Hajduka u Čurugu. U 12. kolu Sremske lige u nedelju će u Golubincima igrati Jadran i Graničar iz Adaševaca. Sutra promenljivo oblačno i prohladno, duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Jutarnja temperatura 3, maksimalna dnevna 14 stepeni. U nedelju i ponedeljak promenljivo oblačno, prohladno i uglavnom suvo. U utorak i sredu pretežno sunčano i malo toplije. Toliko u ovom izdanju vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno uz naš program.